Dvorište na ulazu u Boka akvarijum, koji će biti smješten u prizemlju zgrade Instituta za biologiju mora, imaće izgled morskog dna, a brojni sadržaj bit će na usluzi posjetiocima. Planirano je da bude napravljeno i nekoliko manjih amfiteatara u kojima će biti organizovane radionice za djecu i studente. Dane posvećene morskim sisarima, morskim kornjačama, biodiverzitetu našeg Jadrana, upravo iz razloga što će i naš budući akvarijum, prvi morski akvarijum u Crnoj Gori, oslikavati zapravo živi svijet našeg dijela Jadrana. Ne želimo tu da imamo nikakve tropske vrste, nikakve strane vrste, upravo želimo da to bude samo ovaj naš crnogorski dio Jadranskog mora. Cjelokupna oprema za Boka akvarijum je spremna, međutim pandemija je onemogućila dolazak radnika italijanske firme koja realizuje projekat. Ukoliko se promijeni epidemiološka situacija, radovi na izgradnji Boka akvarijuma mogli bi početi sredinom avgusta. Nakon ovih radova, predstavnici instituta i ribari počeli bi sa popunjavanjem akvarijuma. Površina akvarijuma bit će oko 300 kvadratnih metara, koji će oslikavati morsko dno Mediteranskog i Jadranskog mora i Bokokotorskog zaliva. Zamišljenje da ima tri odvojene prostorije, negde otprilike kada ulazite u akvarijum koji će biti, da kažemo, po dnu negde u podsjećanje na talase morske, tri prostora odvojena, dakle sa 18 tankova ukupno ili bazena, najmanji negde recimo 2 sa 2, najveći 4 sa 4 dimenzije, što uopšte nije malo za naše uslove. Sa 80.000 eura projekat, koji uključuje uređenje Dobrotske rive, finansira javno preduzeće Morsko dobro, koje sa Institutom za biologiju mora više godina uspješno sarađuje. Mislim da je to jedna apsolutno opravdana korisna investicija, jer se radi o instituciji koja pored istraživačkog i naučnog aspekta koji ona obavlja, edukuje mlade i sve nas o moru, a uz to i propagira, da kažem, život sa morem. U dvorištu je planirano i nekoliko paviljona koji će prikazivati određene segmente. Kao što su tradicionalno ribarstvo, kako izgledaju najmlađi stadijum organizama, dakle, da bi posjetioci zajedno sa nakon posjete akvarijuma imali priliku da nuče još dodatno nešto o morskom ekosistemu. U ovom prostoru planirane su i brojne izložbe, a u saradnji sa opštinskom turističkom organizacijom, gradom Kotorom i svim organizacijama koje se bave zaštitom životne sredine, bit će organizovane i brojne prezentacije u cilju podizanja svijesti o zaštiti morskog ekosistema i očuvanju biodiverziteta na cijeloj mediteranskoj obali.